Dan nezavisnosti je za svaku zemlju i narod značajan i veličanstven događaj koji se mora obilježiti na prigodan način, pa tako i za nas Bosance i Hercegovce. Bosna i Hercegovina je stara evropska država. Ona ima duboke korijene državnosti u svojoj prošlosti. Državnost naše zemlje kroz historiju dokazuje činjenica postojanja Bosanske Banovine, a kasnije Bosanskog Kraljevstva. Duboke korijene državnosti također dokazuje i stalnost njenih granica. Bosna je obavila svoju državnost na svom državno-historijskom prostoru koji je doživio vrlo male korijene u pogledu granica. Naša država spada među rijetke države u svijetu koja ima tako dugo nepromijenjene političke granice. Jednom izgubljena nezavisnost države teško se ponovo stiče. Bosni je trebalo 529 godina da ponovo osigura svoje granice 1992. godine. Na današnji dan, prije 26 godina, održan je republički referendum na osnovu kojeg se kasnije naša domovina međusobno priznata kao nezavisna i suverena Republika Bosna i Hercegovina. Dana 29. februara i 1. marta 1992. godine u Bosni i Hercegovini održan je referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine od Savezne Republike i Federativne Republike Jugoslavije. Referendumsko pitanje je glasilo: jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba i Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj živi? Većina Bosanaca i Hercegovaca izjasnila se tada pozitivno, to jest glasali su za demokratsku i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana. Prema podacima izborne komisije, od ukupnog broja glasača 3.253.847 na republički referendum se za utvrđivanje statusa Bosne i Hercegovine izašlo je 2.073.568 građana sa pravom glasa ili 64%, i to prema izvodima iz opštih biračkih spiskova. Važeći glasački listić je bilo preko 2 miliona, odnosno 64% od ukupnog važećeg broja listića za. Dakle, 99,44% njih se izjasnilo za nezavisnu i suverenu cjelovitu Bosnu i Hercegovinu. Ovakvim referendumom izhodu stvorene su pravne osnove za međunarodno priznanje naše države. Veoma je bitno istaći da je provođenje referendumskih aktivnosti bilo izvedeno u jednoj veoma napetoj atmosferi. Tadašnji SDS je učinio sve kako bi onemogućio građane srpske nacionalnosti da učestvuju na referendumu i time stvorio percepciju da srpski narod ne želi referendum. Kao odgovor na uspješno proveden referendum, srpske paravojne formacije počinju postavljanje barikada po gradu Sarajevu i drugim bosansko-hercegovačkim gradovima i započinju izazivanje incidenata. Sve ovo zapravo predstavlja nagovešta agresije na državu i početak krvavog rata. Nakon pozitivnog rezultata referenduma, Evropska zajednica je 26. aprila 1992. godine priznala Republiku Bosnu i Hercegovinu. Dan kasnije, 7. aprila, Sjedinjene Američke Države su također priznale našu državu. Zatim, 22. maja, Republika Bosna i Hercegovina primljena je i u članstvo Organizacije Ujedinjenih naroda. Već nakon prvog dana Bosanske i Hercegovine nezavisnosti, agresorske snage su pod direktnim komandom osuđenih ratnih zločinaca Radovana Karadžića i Ratka Mladića započele napade na Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu. Nezavisnost naše države i sloboda je plaćena životima desetine hiljada građana, materijalnim i kulturnim razaranjem svega onog što je simboliziralo Bosnu i Hercegovinu. Svi mi smo njen dio, a ona je neka vještačka tvorevina Bosne i Hercegovine, je naša velika bol zbog svega onog što je prošla, zbog toga što je ranjena i brutalno iskasapljena. Sada treba nastaviti živjeti i graditi prosperitetnu državu za nas i buduće generacije. To je sudbina naše zemlje i svih nas koji u njoj živimo. Upravo zbog činjenica da je izvedna veliki broj nedužnih ljudi izgubio živote u odbrani naše države, moramo obavezno njegovati obilježavanje Dana nezavisnosti, jer time afirmišemo naš patriotizam.